U dnevniku televizije Novi Pazar dosta sporta u nekoliko narednih minuta o sportu. Miki, bilo je dosta sportskih događaja, novopazarski sport isti onako polovični. Može li se ona utakmica bez golova na gradskom stadionu smatrati uspjehom za fudbalere Novog Pazara? Pa čini se da se može smatrati realnošću u ovom trenutku u svakom slučaju. Minulo 24. kolo fudbalske Superlige Srbije donelo je neefikasan fudbal. Postignuto je svega 14 golova, čak tri utakmice završene su najnepopularnijim rezultatom 0-0. Jedna od njih odigrana je na novopazarskom gradskom stadionu. Fudbaleri Novog Pazara nisu uspeli da zatresu protivničku mrežu ni u drugoj utakmici prolećnog dela takmičenja u Superligi Srbije, što je u elitnom rangu pošlo za rukom samo još ekipi Javora iz Ivanjice. Pred više od 3000 gledalaca na gradskom stadionu Novopazarci su u 24. kolu odigrali bez golova protiv čačanskog Borca, pa su zadržali 12. poziciju na tabeli sa 25 bodova. Jedno što mogu da kažem da su moje osjećanja onako pomešana. S jedne strane, naravno, nezadovoljan sam zato što imamo neophodnost bodova, pa s te strane nismo ispunili taj cilj. S druge strane, ne mogu da zamerim ništa mojim momcima u smislu ni njihovog odnosa, ni igre u velikom delu utakmice. Falilo nam u nekim odsudnim trenucima malo više možda koncentracije i malo više sportske sreće, da kažem, u smislu realizacije. Ekipa Zorana Marića i dalje ima 6 bodova manje od osmoplasiranog Javora, koji je trenutno poslednji tim u zoni play-offa, dok je Borac na drugom mestu sa 41 bodom. Kad je konačni rezultat 0-0, izgledalo bi kao da je utakmica bila dosta, međutim nije bilo ni malo tako, jer je ekipa Novog Pazara i ekipa Borca i Čačka žela da osvoji sva tri boda. I to smo demonstrirali i sa jedne i sa druge strane u prvom poluvremenu, da smo iz dobrog bloka i mi i oni išli u polu kontru i kontru i da smo imali nekoliko dobrih situacija gde je samo falio taj završni šut da dođemo do prednosti, kao što je i ekipa Novog Pazara imala zaista dve, tri dobre situacije. Novi Pazar će u sledećem kolu gostovati u FK Beogradu, dok će Borac biti domaćin Subotičkom Spartaku.